Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Speed TV. Dacia Logan je jedan veoma popularan automobil na domaćem autotržištu. Tokom 2008. godine je prodavan u zaista neverovatnom broju primeraka, ali nažalost nakon toga usledila je finansijska kriza, koja je uslovila to da veliki broj evropskih proizvođača nudi tržištu jeftinije automobile. To je navelo Daciju da promeni taktiku, te sada nudi više različitih modela, kao što su na primjer Sandero, Sandero Stepway, a i novi Duster, odnosno prvi SUV iz Rumunije, koji nas očekuje u junu ove godine. Mi vam u nedeljnom izdanju emisije Speed TV predstavljamo Logan MCV, odnosno karavansku verziju tog modela, koji je trenutno jedan od najzanimljivijih na našem tržištu.